Učesnik radne akcije. Rastko Skakun bio je učesnik omladinske radne akcije. Učestvovao je na izgradnji Jadranske magistrale 1964. godine. Kako kaže, tada se u akciju moglo otići samo uz preporuku škole ili fakulteta. Na toj radnoj akciji u našem naselju je bilo 9 radnih brigada iz cele Jugoslavije, tadašnje. Ja sam bio učesnik brigade Stevan Puzić iz Rume. To je bila sremska brigada koja je boravila na radnoj akciji od avgusta meseca do septembra. Podsjetimo, u planu je da se tokom ovog leta organizuje prvi eko-kamp na specijalnom rezervatu prirode Zasavici. Tim povodom bi se organizovala prva radna akcija u ovom veku pod nazivom Zasavica 23. Kamp i radnu akciju da prenesemo ovoj generaciji i da ih probamo okupljati na tom nivou i za neke druge akcije, lokalne i sve ono što bi moglo ovde da se radi na raznim poslovima u gradu. Uvek ima posla samo ako uspemo da ih organizujemo. Tokom omladinskih radnih akcija u bivšoj Jugoslaviji bio je prisutan rad, disciplina, ali i smeh, pesma i druženje. Želja mladih ljudi da pomognu izgradnji svoje države bila je jača od svega. Organizatori ovog kampa se nadaju da taj duh mogu da prenesu na današnje generacije. Pored toga što bi radili konkretno na samoj akciji u Zasavici, želja nam je naravno i da upoznaju ovaj kraj. Prema tome nije pitanje samo koliko će drveta da očiste i koliko će da prošire prostor tamo, nego da ima, kao što smo mi to nekad imali na radnim akcijama, i društvenu aktivnost, da malo uče domaće, da onaj drugi deo koji nam je važan, obrazovanje, kulturu, istoriju, geografiju države Srbije. Omladinske radne akcije su nastale još u toku narodno-oslobodilačkih borbi, a naročito su bile popularne nakon završetka Drugog svjetskog rata i imale su za cilj da obnove i izgrade privredu, infrastrukturu, naučne, sportske, kulturne i zabavne objekte u Jugoslaviji. U prvim posleratnim saveznim radnim akcijama milioni omladinaca gradili su autoputeve, pruge, fabrike, čak i čitave gradove. Najveće savezne radne akcije dešavale su se u periodu od 1946. do 1952. godine.